svećenoj blaženom Alojziju Stepincu, koja je danas na današnjem svetkovinu na neki način katedrala, jer se u njoj slavi pontifikalna misa. Svima vama, braći i sestre, ovdje pokupljenima i svima koji nas prate putem radija i televizije, želim ponovno obilje božićne radosti. Danas slavimo svetkovinu Bogojavljenja ili sveti krivom kraju. Došli smo i mi poput njih Isusu da se poklonimo djetetu rođenom u Betlehemu. To, braći i sestre, učinimo